Fudbalski klub Inđija predstavio je na konferenciji za medije nova imena u menadžmentu kluba. Odlukom upravnog odbora funkciju direktora vršit će Stanko Svitlica, dok je na mesto sportskog direktora imenovan Bojan Dubajić, dobro poznato ime ljubiteljima fudbala u Inđiji. Klub ne čini samo 11 igrača ili ti 15 igrača koji nastupaju i stručni štab, klub je i uprava i radna zajednica i treneri mlađih kategorija, igrači mlađih kategorija, tako da smo mi jedna celina. U principu svi smo na jednom cilju, ovim putem smo hteli da pojačamo menadžment kluba time što će moji prvi saradnici biti odlukom upravnog odbora gospodin Stanko Svitlica kao direktor kluba i gospodin Bojan Dubajić kao sportski direktor. Stanko Svitlica je bivši igrač Partizana i Legije iz Varšave, fudbalski menadžer, dok je Bojan Dubajić potekao u fudbalskom klubu Inđija i tokom bogate inostrane karijere nastupao za švajcarski Lugano, beloruski Bate Borisov, kao i za reprezentaciju Srbije u mlađim kategorijama. To će prvo bude upoznavanje, naravno, sa trenerom, stručnim štabom i igračima. Onda ćemo polako, korak po korak, utakmicu po utakmicu da što se bolje upoznamo, više ćemo jedni drugima da pomažemo, što jeste u interesu kluba. Drago mi je da sam ponovo u ovom klubu, ipak sam iz ovog grada i debitovao sam na ovom terenu davno, tako da mi je veliko zadovoljstvo što mogu da bude deo ove grupe ljudi i da, naravno, pomognemo Inđiji da ostvari neke svoje ciljeve koji su jasni. Kako je istaknuto na konferenciji za medije, očekuje se veoma dobra saradnja sa novim direktorom i sportskim direktorom kluba, kao i ostvarenje zajedničkog cilja, a to je povratak u Superligu Srbije.